نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Na samom početku želio bih da vas posalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala. Salavat i salam donosimo na Allahovog milenika Muhammeda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na njegovu porodicu, sve ashabe i sve vjernike i vjernice koji slijede u hajru na uputi do sudnjega dana. A zatim, odabrali smo večeras, inša Allah ta'ala, da podijelimo neke riječi i upute vezane za Kur'ansku suru koja itekako ima značaj, kojoj je Allah tebareke ve teala dao posebnost, i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kroz hadise nas upoznaje sa tim posebnostima, znajući da je Kur'an Kerim cio od surat al-Fatiha do sure An-Nas, Allahov govor, sveti govor vječni. Međutim, Allah tebareke ve teala svojom voljom i svojom mudrošću čini neke sure posebnim od drugih, te čini neke ajete da su posebniji i da imaju veću vrijednost i svoju posebnost nego ti drugi ajeti. Kao što je Fatiha najbolja sura u Kur'an i Kerimu, kao što je ajetul Kursi najbolji ajet u Kur'an i Kerimu, također ova sura o kojoj večeras inša Allah ta'ala ćemo nešto progovoriti i pokušati da uzmemo neka predavanja, neke drsove i pouke iz ove sure koja se zove sura Tebarek al-Mulk ili Tebarek, gdje Allah subhanahu wa ta'ala govori o sebi. A on subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u tefsiru sure Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, najbolje sebe opisuje subhanahu wa ta'ala. I u ovoj suri je Allah dželešanuhu opisivao sebe, svoju apsolutnost, svoje kvalitete, svoje karakteristike, osobine i svoja prelijepa imena upoznavao nas sa njim. Međutim, prije nego li počnemo o samoj suri, tefsiru same sure, na nama je da spomenemo nekoliko hadisa koje govore o posebnosti ove sure, o njihovim fadiletima, koristima, kako bi vjernici i vjernice se okoristili od toga, kako bi okrenuli ili svoju pažnju usredili ka ovoj suri, znajući je na pamet, učeći je kao što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme to radio, rekavši od Ebu Hurere radijallahu anhu, se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: sura koja ima 30 ajeta, zagovornik će biti na sudnjemu danu za onoga koji je bude učio, sve dok mu ne bude oprošteno. Vjernik i vjernica koji budu učili ovu Kur'ansku suru, i normalno, znajući da je Kur'an i Kerim došao da bude uputa, držeći se uputa ove sure, koje ćemo obratiti pažnju tokom predavanja, ova sura će doći na sudnjemu danu kao zagovarač za onoga ko se bude družio sa njom. Čak u hadisu je došlo li sahibiha, znači za svoga prijatelja, za svoga druga. Što znači da ova sura želi i ova sura treba da ima svoje prijatelje i svoje prijateljice. Da ova sura treba da bude bliska nama, našim životima, i da značenja ove sure i itekako budu bliska našim glavama, to jest našim razmišljanjima. Također u drugom hadisu od Ibn Abbasa se prenosi da je nekoliko ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme zanočilo na jednom pustom mjestu. Jedan od ashaba je
razapeo svoj šator na mjestu na kojem je bio kabur, ne znajući, od jednog od muslimana. وَهُوَ لَا يَحْسِبُ أَنَّهُ قَبْرٌ. Kaže, i onda je čuo čovjeka kako uči suru Tebarek, suru Mulk. Kada je otišao Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, pitao ga je, kale, fa kale, ja Rasulallah, darabtu haba'i ala qabri, qabrin, wa ana la ahsibu annahu qabr. Kaže, zanočili smo na jednom mjestu, i ja sam razapio šator i ostavio svoje stvari na jednom mjestu, ne znajući da je to kabr, da je tu ukopan čovjek. Fa idha insanun yaqra'u surat al-mulk, tabarak, hatta khatimaha, i čuo sam glas čovjeka kako uči suru al-mulk, tabarak, sve dok je nije završio. Fa kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaha al-mani'a, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ona je štit. Sura tabarak, braćo i sestre, je štit za onoga koji uči. Štit od čega? Štit od Allahove kazne, štit od onoga što je čovjek zaradio tokom svoga života. Svako od nas čini prijestupe. Međutim, svako od nas od vjernika i vjernica teži da tokom svoga života zaradi Allahovo zadovoljstvo. Zasluži Allahovo zadovoljstvo kako bi preko Allahovog rahmeta i preko onoga što je on postavio azza wa jalla od zakona zaštita na sudnjemu danu, znajući da je surat al-Bakara i surat al-Imran, da će doći poput oblaka iznad čovjeka, da će ga štiti od vrućine sudnjega dana. Sura al-Mulk, kao što je u spomenutom hadisu, je, kao što je sallallahu alaihi wasallam, nazvao al-Mani'a, štit. U drugom izrazu kaže hiel mani'a, hiel munđije. Ona je spasitelj. Allah tebareke ve ta'ala je učinio suru tebarek onome ko se druži sa njom, koji nije prijatelj, da će ona na sudnjemu danu biti njemu spas. To jeste da će zagovarati se za onoga koji bude učio sve dok ga ne spasi od džehennemske vatre. Tunđihi min azab al-qabr. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, ona ga spašava, znači tog čovjeka koji je učio, to jeste koji je bio učio na dunjaluku u svom životu, i čuje glas ovaj ashab iz kabura, kaže ona ga štiti od kaburskog azaba. Thumma qala, zatim, znači ovaj hadis ima u sebi nekih slabosti, prenosi se samo s jednim lancem, međutim, ne smeta da ovakve hadise navodimo, jer imaju drugi hadisi vjerodostojni koji govore da je ona šefađija na sudnjemu danu, koji govore da ona štiti vjernika i da će ga štiti sve dok hatta gufira lehu, ovu vjerodostojan hadis koji bileži imam i Tirmizi, onaj prvi hadis, kaže za njega da je hasan. Tako da ovi hadisi, inša Allah, trebaju da budu postrek, iako ima u njihovom senedu neke slabosti, da budu postrek za vjernika i vjernicu da uči ovu suru i da se druži sa njom. Također od Džabira se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije ni svaku noć nikada sklopio oči da zaspi, a da nije proučio dvije sure. Prva sura je Alif Lam Mim Tanzil, sura Sajda. Znači nikada sallallahu alejhi ve selleme nije legao, a da nije proučio suru Es-Sajda. I nikada sallallahu alejhi ve selleme nije legao da spava dok nije proučio tebarak allazi bi yadihi al-mulk. Tebarak allazi bi yadihi al-mulk. Također od Ibn Abbas se prenosi da je sallallahu alejhi ve selleme kada je govorio o ovoj suri rekao je lawadittu annaha fi qalbi kulli insan min ummati, yani tebarak allazi bi yadihi al-mulk. Kaže, poželio bi da se ova sura nalazi u srcu svakog čovjeka iz ovog ummeta, to jeste svakog muslimana. Što znači da ova sura i tekako ima svoja velika značenja, ima svoju jaku korist za muslimane i muslimanke, i ne trebamo inšala dozvoliti da nas propusti ovaj veliki fadilet, da ne znamo ovu suru na pamet i da ne podučavamo svoju djecu i svoju porodicu ovoj plemenitoj suri. Nakon ovih hadisa ne preostaje nam ništa drugo osim da krenemo sa prvim kuranskim ajetom gdje Allah subhanahu wa ta'ala veliča samoga sebe.
Allah subhanahu wa ta'ala, tvorac nebesa i zemlje, koji je stvorio i nas, i ljude, i džinne, i vidljivo i nevidljivo, slavi sebe govoreći tebarake levi bijedihil mulk. Neka je uzvišen, neka je slavljen, neka je visoko, onaj u čijoj ruci se nalazi vlast. Ljudi na ovome svijetu imaju u svojim rukama imovinu. Neki vladaju nekim zemljama, neki su kraljevi, neki su vladari, predsjednici. Ljudi, shodno onome što im je Allah subhanahu wa ta'ala dao blagodati od imetka, vlasnici su toga privremeno. Međutim, onaj u čijoj vlasti istinski sve od početka do kraja, vječno, bez prestanka, je Allah tebareke ve taala. I Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove plemenite sure posjeća nas na tu njegovu apsolutnu vlast nad svime. Tebareke allazi bijedihi al-mulk. Uzvišen je onaj u čijoj ruci vlast. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I on subhanahu wa ta'ala sve može. On subhanahu wa ta'ala daje kome on hoće, uzima od koga on hoće, tako da ne treba i ne smije sebi dozvoliti vjernik da ako mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao neke blagodati, dao mu je u vlast neke opcije, dao mu je imetak, ne smije se poigrati s tim opcijama, s tim ovlaštenjima, s tim imetkom kako bi kršio Allahove granice, jer je Allah wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah je kadar, svemu možemo za ono što sve uzeti. Ha? Znači, ako ti je Allah tebareke ve taala i svoje milosti i svoje apsolutne vlasti dao dio toga da posjediš određeno vrijeme kako bi olakšao tebi ibadet i pravdu na ovom svijetu, ako ti je dao vlast da budeš pravedan, ako ti je dao imetak da ne škrtariš, da olakšaš sebi puteve ibadeta, ako ti je dao imetak, nisi otišao na hađ, a imaš dovoljno imetka da odeš na hađ, zapitaj se, da li taj imetak koji držiš u svojoj kući ili na bankovnom računu, da li taj imetak mubarečli ili nije mubarečli? Ako imamo imetak koji ne trošimo sa svojim bližnjima, ako pored našeg imetka naša majka i naš babo ili amidžar ili neko od naših bližnjih je siromašan i nema možda tri obroka dnevno, nema šta da jede, nema šta da kako treba obuče, a mi imamo taj imetak i čuvamo ga pod tepihom, zapitajmo se je li taj imetak mubarek ili nije. Pa makar ga mi zaradili na halal način 100%. Jer nije samo bitno zaraditi imetak na halal način, bitno ga je također i potrošiti na halal način. I na onaj način kako Allah tabarek od Allah traži od nas. Znajući kroz opće kuranske ajete, hadise, kako čovjek treba i mora da se obhodi prema onima koji se nalaze oko njega. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Onaj koji je stvorio smrt i život, kako bi vas iskušao, ko će sa boljim djelom doći pred Allaha. Ovdje je subhanahu wa ta'ala spomenuo prvo smrt, a onda život. Iako je osnova da prvo dolazi život, onda smrt. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ. On vas stvara, znači daje vam život, zatim vas usmrćuje i zatim će vas ponovo oživiti. Što znači da prvo što je Allah tebareke ve taala stvorio je život, a nakon toga je dao smrt koji je rezultat onoga što je živo. To jest da nema života ne bilo ni smrti. Ali Allah tebareke ve taala ovdje mudro spomenuo prvo smrt, a onda život. Jer mnogi ljudi, braćo i sestre, mnogi ljudi redovno i rado slave svoje rođendane. Iako nisu bili pitani kad će biti stvoreni. Iako njihov rođendan nema nekakvu funkciju u njihovom životu, da li će oni biti dobri ili neće. Čak šta više, kada pogledamo većina velikana islama, pogotovo onih koji su bili u prvom dobu, kada još nije došlo do tog uticaja drugih vjera, uticaja znači kršćanstva na običaje muslimana, pa da muslimani počnu da prate kada je se ko rodio,
prije braća velikana islama, nije se znalo u većini slučajeva kad se rodili. I kada vidimo knjige tamo napisane, velika djela u islamu, vidjet ćemo da često piše samo datum njegove smrti. Ne zna se kada se rodio. Jer nije bitno, ne gleda se i nije vaga čovjeka po onome kada se on rodio. Nije to vaga. Mogao je neko od nas da ne do Allah da se rodi u doba poslanika, ali i salatu wasalam, da mu bude prvi komšija, a da ne vjeri u njega. Jel tako? I imamo te primjere. Da su ljudi živjeli zajedno sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, čak što više, bili u visokim rodbinskim vezama sa njim, poput njegovog amidže, Ebu Leheba. Međutim, bili su od najvećih neprijatelja, sallallahu alejhi ve sellem. Dok imamo ljude koji se rodili nakon njega, evo sada, u 15. stoljeću nakon smrti našeg poslanika, koji ga vole, plaću za njim, dali bi svoj imetak, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, i svoju djecu i sve što onaj posjeduju svoje vlasti, samo da ga vide. Samo da ga vide. Što znači da datum rođenja i kada se rodio ne igra veliku ulogu u tvojoj težini kao ličnosti. Šta je to što igra ulogu i šta je to što čini tebe teškim? To je ono što si zaradio tokom života, što će se izvagati onog trenutka kada budeš preselio. Na samrtnoj postelji. Kada duša bude ti izlazila iz tvog tijela, tada ili ti dolaze meleci rahmeta, pa ti govore ja je tu hannefsu mutme inne, o smirena dušo, ili ne do Allah dolaze meleki adaba u ružnom obliku, grubo će se obhoditi prema onome koji je bio nevjernik ili veliki griješnik i neće lahko duša izaći iz njegovog tijela. Što znači da je trenutak smrti veoma važniji, da vodimo o njemu brigu, nego trenutak rođenja. Ljudi slavi rođena, ja sam se rodio tada i tada, čekam da sakupim rodbinu, da sakupim svoje najmilije, da proslavimo datum mog rođenja. Međutim, malo je onih koji su mudri i pametni, inteligentni, da razmišlja o trenutku dana svoje smrti. E to je taj pravi moment i onda Allah dželle šanuhu sa pravom govori الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم. Onaj koji je stvorio smrt i život kako bi vas iskušao. I normalno smrt je ta koja teže pada čovjeku i dolazi znači u jednom trenutku, niko od nas ne zna kada će preseliti, dok rođenje čovjeka dolazi postepeno, žena zatrudni pa se rodi i nije to nešto što iznenađuje čovjeka kao što ga iznenadi smrt. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. Allah tebareke ve taala nakon ovoga ajeta u iskušenju završava ajet pa kaže وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ, on je silni, kod njemu pripada sav ponos. On je taj koji ako želi nekoga da kazni, on će ga kazniti. لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ. On neće biti pitan za ono što radi. A ako nekome želi da oprosti, on mu sa pravom i milošću oprašta. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ, on je silni i onaj koji mnogo prašta. Tako da, vjernik treba uvijek da ostane između straha i nade u svome životu. I kada posrne za grijehom i kada njegovo srce osjeti požudu za onim što je zabranjeno, treba da se sjeti Allahove kazne, a ne Allahovog rahmeta. A kada radi dobra djela, i pogotovo kada doživi starost, treba već Allahova milost da preteže u njegovom srcu i da se nada Allahovom oprostu i lijepom susretu sa svojim gospodarom. Zatim, ovi ajeti koji dolaze nakon drugog ajeta govore o Allahovom tebareke ve taala stvaranju. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, koji je stvorio sedam nebesa jednih za drugim. Ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut, ti ne vidiš u Allahovom stvaranju, u stvaranju milostivog, da ima tu nekog poremećaja. Sve je u skladu. Ljudi gledaju na čitav kosmos. Gledaju na... Dostigli su sa tehnologijom, probili su sve moguće mjere koje ikad smo razmišljali onima šta će sve da vide u galaksiji. I vide da je to sve u prelijepom skladu, sve savršeno stvoreno. I slabo se tome divi. Više se divi tehnologiji koja im je dopustila da vide tu galaksiju, nego što se dive
toj galaksiji, tom stvaranju koja dolazi od Allaha tebareke ve taala. A svrha, svrha stvaranja i svrha razmišljanja o kosmosu i onome što je stvoreno oko nas je da povjerimo Allahu, da razmišljamo Allahu, da povećamo svoj iman u Allaha tebareke ve taala. Ellezine tefekkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Oni koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje, zatim kažu: gospodaru, ti nisi ovo džaba stvorio. Nisi ovo bez razloga stvorio. وَفَقِنَا عَذَابَ nar, sačuvane džehennemske vatre. Što znači da, razmišljanjem o nebesima i zemlji, vjernik treba da u tom trenutku osjeti porast imana i da shvati da Allah nije ovo džaba stvorio. I da nije čovjeka stvorio tek tako abefen da bi se igrao. Nego je stvorio čovjeka s ciljem. I razmišljanja o nebesima i zemlji su ajeti i dokazi i pokazatelji onima koji imaju razuma. Svako ko ima razuma, braćo i sestre, kada razmišlja o nebesima i zemlji, čak šta više kada razmišlja o malim stvarima. I sve što je čovjek koji ima veći, sve mu je lakše pronaći ajet i dokaz da Allah postoji. Kao što kaže imam Šafija, tako mi Allaha, ja, kaže, imam dokaz da o Allahu, o njegovom postojanju, kaže, u lisci od ineba, od grožđa. Kaže, pojede ga crv i nahrani se i on, kaže, postane leptir. Pojede ga krava, dadne u njega mlijeko. Pojede ga drugi hajvan, dadne u njega nešto drugo. Kaže, jedan obični list sa drveta, u njemu je imam Šafija vidio Allahove ajete, izikrio Allaha i slavio Allaha i iman mu se povećavao. Znači da Allah tebareke ve taala ovu suru prvo počinje sa slavom sebe subhanahu ve taala, zatim o cilju i gajetu zbog čega smo stvoreni, zbog čega je stvorena smrt i život, zatim Allah tebareke ve taala nas podsjeća na stvaranje nebesa i zemlje. Ako čovjek kroz život, kroz probleme koji se nalaze u toku života, počinje da zaboravlja Allaha tebareke ve taala na svoj cilj zbog čega ga je Allah stvorio, li jebluvakum ejukum ahsana amela, da vidim, da Allah vidi ko će sa boljim doći dijelom pred Allaha, onda je na nama, kao što dolazi u suri Tebarek, da počnemo da razmišljamo o stvaranju nebesa i zemlje. Kada čovjek osjeti slabost kod sebe, to je formula. Dunjalu ga zavede, počne da, hajde, obaveza ova, ona, osjeti na sebi, primijeti da se počne udaljavati od Allaha, na njemu je, braćo i sestre, da počne da razmišlja o Allahove stvaranju. I Allah onda izaziva ljude. Znači, na to da oni pogledaju i da traže grešku Allahove stvari. ثُمَّ رَجِيَ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِيًا وَهُوَ حَسِيرٌ. Vrati zatim pogled, gledaj non stop. Vidi ima li ikakve greške Allahove stvari. Kaže, pogne to ćeš glave se vratiti, nećeš naći. U Allahom je stvarno nikakve mahane. Allah je sve savršeno stvorio. وَلَقَ زَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. Zaista smo mi ukrasili ovo dunjaličko nebo sa zvijezdama, sa prekrasnim zvijezdama koje krasu ovo nebo, koje ga čine svjetlijim toku noći, tako da putokasu ljudima. Sve to sa ciljem da ljude Allah tebareke ve taala približi istini. Da ih približi razumijevanju dinul haqqa, istinske vjere, din islama. Međutim, ako neko nakon toga opet kaže, ovo je sve stvoreno tek tako, slučajno, došlo je do jednog praska, mi priznajemo da je to nešto jednog dana hemijskim procesom eksplodiralo, i onda je, maša Allah, došlo do ovoga svega, rijeke teku, putevi, brda, planine, sve to onaj fino pobodeno, da se ne bi zemlja tresla, da ne bi došlo do ekstremnih zemljotresa, pa da ne bi stanovnici ove zemlje svi onaj prokutani bili za jedan dan. Nebesa su tako fino usklađena atmosferom, da ne bi vanjski utjecaj atmosfere nas djelovao negativno, da imamo kisika i tako dalje. Kosmos je to sve fino funkcioniše, sunce ide u svom smjeru, mjesec u svom, Allahu ekber. Sve to slučajno. Samo jednom prasno, za takve koji to smatra, Allah kaže, وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ. One koji ne vjeruju u gospodara svoga, koji ne priznaju da je Allah ovo sve stvorio, a da je džehennemska vatra. Nema tu plahu filozofije.
Na nama je da jasno obznanimo. Ne samo da obznanimo. Jer sve jedan poslanik koji je dolazio svojim narodima, ma ala rasuli ila belag, objašnjavao je ljudima istinu. Međutim, na jedan najljepši način, belagon mubin, jasni, pun dokaza, pun mudrosti, blagosti, nije dovoljno samo da mi odemo nekome ko nasvrta din islam. I da samo kaže, slušaj, Allah je ovo sve stvorio, na tebi je dođeš u džamiju, da budeš musliman, jel ti ovo jasno? Da znaš samo da sam sa sebe skinuo onaj teret, Allah ima retudno. Nije baš tako. Znači, trebamo da se potrudimo da ono što imamo od svjetla islama kod sebe, što nam je Allah dao od upute, da na najljepši način ljudima predstavimo. Međutim, Allah ovdje kaže, a on je tvorac svega, oni koji ne vjeruju svojeg gospodara, nakon ovolikih dokaza, koji se nalazi oko ljudi, adabu džahennem, džahennemska vatra, uobi sel masir. I onda Allah džarlašanuhu u sljedećim ajetima podrobno neke od slika događaja i vremena provedenih u džehennemu, čafira, objašnjava nam kako će oni goriti, kako će oni biti kaženi u džehennemskoj vatri. Iza ulku fiha sami'u laha shahiqa. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala baci, strovali u džehennemsku vatru. Nakon što su počinili najveći kriminal na ovom svijetu, to je nevjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala. Allah ti je dao obskrbu. Dao ti je izgled. Dao ti je ljepotu. Dao ti je imetak. Dao ti je zdravlje. Nisi bio pitan kad ćeš biti stvoren. Jesi li bio pitan za svoj izgled? Nisi, tako mi je Allaha. Jesi li bio pitan kada si bio stvaran, hoćeš li imat potrebu za kisikom ili nećeš? Nisi bio pitan. To je tvoje nužno pokoravanje Allahovim propisima i Allahovim zakonima koje je postavio na ovoj zemlji. Kao apsolutni vladar nad svime. Da moraš jesti da bi ostao živ. Da moraš pit. Moraš imati kisika. Dođu nevjernici, kaže, mi smo neovisni Allaha. Ajde, ko će nas natirati? Ko je došao od tamo? Ti si tekako ovisan od Allaha. Ti si tekako ovisan od Allaha. Suprostavi se Allahovom zakonu ako misliš da si neovisan od svoga gospodara. Iza ulku fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Kada budu bačeni u džehennem, čuće jedan veliki vrisak, glas. Ha, dobrodošlica. Ali ružna dobrodošlica. Takadu tamayyizu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. I onda ne samo da će biti kažnjeni, ne samo da će biti u džehennemskoj vatri koja se neće moći izdržati. Allah će svojom voljom dati da oni nikada ne umru. Da će se njihovi životi obnavljati u džehennemu. Međutim, sve jedan stanovnik ove zemlje, kada bi samo osjetio trun džehennema, kada bi na zemlju pala jedna iskra džehennemska, spala bi sve što je na ovom svijetu. Iskra, a ne džehennem. I ne samo to, nego će ih pitati oni koji budu čuvari od meleka džehennema. Kaže, zar vam nije dolazi onaj koja se pominje? Pa zar ste bili toliko maloumni? Zar ste bili toliko oholi? Toliki egoisti da oni koji su vam dolazili kao najbolja Allahova stvorenja, poslanica alejhi salatu vesselam, najljepša, najbolja, najobučenija stvorenja koja su obučena, Allah je spremio, odgojio, da prenesu poslanicu onako kako Allah želi. Nikako drugačije. I pored toga, ljudi nisu htjeli da vjeruju. Pored toga, i onda kada ih Allah kazni, i kad uđu u džehennemsku vatru, reći će im čuvari džehennema, elem jetikum nadhir, koje ste vi budale bile? Zar vam nije došao onaj koji vas opominje? Zašto ga niste poslušali? Šta vas je spriječilo? Nekoliko dana naslađivanja, nekoliko dana opiranja, nekoliko dana oholosti i smatranja sebe apsolutnim vlasnikom nad svojim tijelom i svojim dušom. To vas je spriječilo? Kalu bela kad dža'ana nadhir. Kažu, svakako dolazio je u svakom vremenu. Allah je mudar. I onog čovjeka, i onog pojedinca, i onog pleme, i narod, do kojih nije došla istina, na sudnjemu danu će biti pitan. Biće iskušan.
Imaće priliku. Nikome Allah neće nepravdu učiniti. فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ Kaže, jesmo razili. Međutim, mi smo ih u laž utjerivali. I govorili smo, nije Allah ništa objavio. إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ Vi ste zaista Allahovi poslanici u velikoj zabludi. Ogromna. Ono što nam vi govorite, da trebamo biti normalni, da trebamo biti porodični ljudi, da ne smijemo svoju djecu puštati u jedan navečer, da idu nepoznatim pravcima, da se drogiraju, da ispijaju alkohol, da moramo ići u džamiju, da budemo čisti, namirisani, lijepi, nasmijani, da naše hanume budu naše hanume, a ne hanume kvarta ili grada, pa da onda radi sa njih ko šta hoće. Kaže, vi koji Allahovi poslanici, želili ste od nas da napravite ljude i vi ste u velikoj zabludi. Mi želimo da budemo izopačeni, mi želimo da budemo nakaženi, mi želimo da budemo drogirani i to je naš put. Tako mi razmišljaju džehennemlije, da Allah sačuva. Dolaze poslanici i govore im, mi vam donosimo svaki hajr. I ovoga i onoga svijeta, ne samo ahireta. Da neko ne pomisli, kaže, često kod nas ima ta izraz, kaže, eno ga povuko se. Kao ono, pokaju se Allah. Šta znači povuko se? To kod ljudi izaziva jedan sindrom straha. Kaže, povuko se, veli, ne smiješ ništa da radi. Samo, kao robot, džamija, kuća, programiran. Ništa u životu, ko kaže. Vjernik koji Allah dao na ovome svijetu, i tekako lijep život. I tekako mu je dao da uživa, na halal način. Sve ono što je Allah tebareke ve taala stvorio na ovom svijetu i postavimo granice, dao je to zbog vjernika. Allah dželle šanuhu je ovu zemlju stvorio i sve što je na njoj, da bi se vjernici na njoj naslađivali. I da bi na njoj oni uživali, a ne nevjernici. Allah o tome kaže u suri Al-A'raf. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكل واشرب ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق i reci ko je taj koji je zabranio Allahove blagodati koji je stvorio na ovom svijetu od lijepe odjeće, od lijepe hrane od lijepih užitaka, ono što je halal. قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا خَالِصَةَ يَوْمَ الْقِيَامِ To je, kaže, Allah za vjernike na ovom svijetu. Vjernik se ne povlači, vjernik se samo pokorava, nije se povukao. On ide naprijed. On samim time što se pokaja Allahu Đalešanu, on ide naprijed, ne povlači se. قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Reci, to je za vjernike na ovom svijetu. Halisata i omeltija. Na ovome svijetu mogu čaferi i oni koji su griješnici da se naslađuju nekim od Allahovih blagodata. Zato što kod Allaha dunjaluk ne vrijedi nikoliko trun, nikoliko onaj, krilce i demoštice. Međutim, halisata i omeltijame na sudnjemu danu i onome što dolazi posle nakon, u vječnosti, jer je sudnji dan zadnji dan. Nema nakon sudnjeg dana dana. Sudnji dan je zadnji dan. Jomul ahir. Tako je nazvan. Zbog čega? Zato što je nakon toga vječnost. Koji je se smrt u obliku crnog ovna i nema više dana i noći. Vječnost. Jednim i drugima. Ha? I nakon toga, halisate i omel kijama, nakon sudnjega dana, ta užiti, užici, i ljepota, i vječnost, i uživanje, i rahatluk, i gledanje Allaha tebareke ve taala je samo za vjernike. Čafir na sudnjem danu neće moći biti Allaha tebareke ve taala i to će biti jedna od najvećih kazni da ne vide onoga koji kažnjava. Da nas Allah sačuva svoje kazne i da nas uvede u žemljate najljim. A zatim čafiri i svog bezobrazluka i oni koji ne vjeruju u Allaha tebareke ve taala وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ Kaže da smo mi čuli i da smo bili pametni, ne bi bili. Oni se uvijek izvlače, uvijek imaju opravdanja. Fino pričaš s čovjekom, kažeš mu, hajde u džamiju, hajde na namaz. Kaže, dovi Allaho da mu puti. Dovi Allaho, kaže, jel tako, znači, koga Allah ne uputi, on nije upućen. Znači, kod Allaho, Allahovim rukama je uputan. Koga Allah ne uputi, ja ne mogu dođu u džamiju. Kaže, dovi za mene. Pa dobro, Allah, babu moj lijepi. Sutra nemoj na posao. Spavaj do 11, sad još dobiti Allah da te obskrbi.
ako je ta velika, ti spavaj sutra, nemoj da više radit, ostani u kući, a ja ću dići ruke i reći Allahu moj, skrbi ga i doći kroz balkon. Idi na džamiju, uklanjaj, ako želiš Allahu rahmet. Allahu uputa će doći za onim i sa onim ko radi dobro djelo i ko Allahu pokaže da, i ko se Allahu mili. Da želi Allahu uputu. Ha? Allah će dati tako mi dati uputu. Jer uputa se zarađuje kao što se zavoda zarađuje. Zatim Allah tebareke ve taala dalje, nakon što je pojasnio neke od slika kada džahenemlije uđu u džahenem, kako će to biti i kako su oni suprostali Allahu tebareke ve taala, spominje vjernike i daje formulu onima koji žele da se spase ovih momenata gore, džahenemski, a? Da ne čuju onaj brisak, da ne budu bačene glavačke. Inna ladina jahšavna rabbahum bil gajib. Oni koji se Allaha plaše i boje u samoći. Evo formule. Kada bi neko vas pitao kako da se sačuvam Allahove kazne, recite mu ovu formulu iz sure Tebarek. Sura Tebarek je puna, prepuna pouka. Mi nećemo imati vakta da ih sve spomenemo. Ali na brzinu, inšallah ta'ala, ovo vremena što je ostalo, pokušat ćemo da nekoliko ključeva sure Tebarek uzmimo svoje ruke. Kako da se spasimo džahennemske vatre? Kako da se spasimo da ne budemo među onim koji su bili nepokorni poslanicima i onome što je došlo sa njima od upute? Innal ladine jahšavna rabbahum bil gajbi lahum magfiratu wa ajrun kabir. Oni koji se Allaha u samoći budu bojali. Ha? Lahum magfir, bil gajbi lahum magfiratu wa ajrun kabir. Njima pripada oprost. Ono što su radili od belaja, ono što im je prošlo nekad nešto, Allah će oprostiti. Ali ako imaju ovo osobinu kod sebe, da kada se osame, kažu šeitanu ne. Kada se osame, suprostave se šeitanu, la'anetu la'ani. Lahum magfiratu ajrun kabir, njih čeka oprost i velika nagrada. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih, innahu alimun bi dhati sudur. Allah ne može niko prevariti. U samoći veliki griješnik, pred ljudima veliki vjernik. Ne ide to. Čuvaj se te osobine. Allah subhanahu wa ta'ala zna i ono što na javu iznosite i ono što krijete. Govori li vi tiho ili glasno, Allah sve čuje. Innahu alimun bidati sudur. Ne samo to, Allah zna i ono što je u vašim prsima. Zbog toga Islam dolazi da iskorijeni duševne bolesti iz korijena. Ne samo da ne smijem svoju sestru i svoga brata da gibetim. Ne samo da ne smijem protiv njih da ružno pričam. Ne, nego ne smijem onima da ružno i mislim, pa makar nikad to ne znijem. Ti je dokaz. Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum 'adabun alimun fi ad-dunya wal-akhirah. Oni koji vole ljubav prema čemu? Da se širi o vjernicima ružne glasine. Ti sjediš, šutiš. Pored tebe ljudi pričaju o vjerniku, o njegovim grijesima, ono što je on već uradio. Ne lažu na njega. Evo govore, uuu, jes ga vidio, kaže, juče šta je uradio, a uuu, bila. Jes vidjela one, kaže, kako je prošla, kako je bila obučena. Da Allah saču, ja sam, od prvog dana sam ja znala da ona nije nešto u redu. Još kad sam je juče, kaže, vidjela, ko voli tako, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za njega u suri Al-Hujurat, lahum azabun alimun fi dunja wal akhira. Njih čeka žestoka patnja na ovome i na onome svijetu. Ha? Allah prijeti onome koji vole da se šire o vjernicima glasine, da ih čeka na ovome svijetu, još u ovim opancima. Na ovome svijetu kazna i na ahiretu. Ne vas Allah sačuva. Znači da Islam dolazi u asirru kaulakum a uđaj rubi, da izvadi iz ljudi prljavštinu i srca. Korijen, ako se iz korijena korov ne izvadi, on raste za par dana. Ti se sjećaš gore, malo začepiš jezik par dana, ne ugovaraš, ne pričaš o drugim osim, opet on propriča. Kaže, subhala, mjesec dana nisam nijekom pričao, otišao na jedno sjelo, izazvao me ovaj jedan, nešto je progorio, ja sam, kaže, morao sve istristati. Znaš zbog čega, habibi moj? Zato što ti nisi korijen riješio, nisi srce svoje riješio. Pa kaže, kako da se riješim bolesti? Istighfari, dobi Allah da ti očisti srce. Uputi mu dovu, uputi dovu prema tom vjerniku, prema kome osjećaš neku problematiku. Uputi dovu za njega, jeste, odmah će otići. Vjerujte, provjerena formula za rešavanje duševnih bolesti prema drugim osobama, drugim vjernicima. Ako imaš nešto prema njemu od mržnje, od nekakvih neriješenih računa i tako dalje, samo dovi za njega.
Allahu ekber. To se čisti. Znači, nema tog omekšivača i ti nekakvih hemijskih sprava i deterđenata koji će bolje očistiti svoje srce od te dove za svoga brata muslimana prema kojim nešto osjećaš. هُوَ الَّذِي جَعْلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَمْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ. Prije toga Allah kaže أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. Zar ne zna onaj koji je stvorio? Ako se ljudi začude, pa kako će Allah znat ono što je mojim prsima? Pa Allah te stvorio. On je obaviješten. On je potanko obaviješten onome što se dešava. Zato što on nas sve vidi. Sve nas čuje. Zatim Allah tebareke ve teala u sljedećim ajetima koji dolaze govori ponovo o zemlji, o njenim blagodatima koje ljudi trebaju da iskorištavaju kako bi njemu subhanahu wa ta'ala činili ibadet. I kako famšu fi menakibiha wa kunu min rizqi, i Allah im je olakšao život na ovome svijetu kako bi sakupljali halal imetak, kako bi ibadetili, kako bi njihov život bio ostvari na ovome svijetu. I pored toga tih olakšica, ljudi te olakšice iskorištavaju protiv Allaha. Ljudi olakšice puteva, auta, imetka, kompjutera, iskorištavaju protiv Allaha. Ljudi, ne znajući, muslimani, svoje mobitele koriste da bi srušili islam. Znate kako? Ako haram poruke šalješ onome ko ti nije dozvoljen, ti rušiš islam tako. Prvo u sebi ga rušiš, pa onda u toj drugoj osobi i rušiš svakom drugom koji će se ogledati super na tebe. A onaj koji šalje poruke imana, savjeta, ljubavi, jedinstva, on gradi islam sa svojim obiteljom. Brate i sestro, zapitaj sebe, ono što ti Allah dao od imetka, od mobitela, od kuće, od pameti, od auta, jel ti sa time rušiš islam ili gradiš islam? Ako to upotrebljavaš da bi Allahu tebarek ve teala se umilio i njegovo zadovoljstvo zaslužio, ti gradiš islam. A ako svoj imetak trošiš u bezazleno, trošiš na haram stvari, svoju djecu ne kontrolišeš, puštaš i da radiš šta hoće, ti samim time rušiš islam u svojoj kući. A kažeš da si vjernik. Zatim Allah kaže, navodi i dva ajeta prijeteća, kaže e'amintum man fis sama, zar ste, kaže, sigurni od onoga koji je na nebesima? O vi koji iskorištavate Allahove blagodati da bi prkosili Allahu, pa zar se ne bojite onoga koji je na nebesima? E jahsife bikumul ard, mada ova zemlja ne proguta u jednom trenutku. To je Allahu lahko. Fa idha hiya tamur amintum man fis sama yursil alaykum hasiba. Zar ste sigurni od onoga koji je na nebesima da vam ne pošalje kakvu kaznu da vas proguta, da prolomi se i nebesa i zemlja i sve da se raspadne. Zbog onoga što ljudi rade u prkosu prema Allahu te barekatu. Fa sata'lamuna kayfa nadhir. Znaćete vi ljudi, o vi koji ste malo umni, znaćete vi kako će Allah postupiti sa vama, sa onim što su vam donosili Allahu i poslanicu do pobjeda. وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. Kažu ljudi, pa dobro, evo, nama je fino, ništa se ne dešava. I da li, evo, ti nama to pričaš, nama je ekstra. Međutim, kaže Allah, وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. I oni prije su ulažu ugonuli. I oni prije se ismijavali sa ajetima. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ. A kako li je bilo ono što su oni poricali? Onda kada se najmanje nadali, kad se sve otvori, sve mašala fino. A, kaže, kako uživa. Ženo, sve nam je po tamami. Bam! Za jedan dan sve nestane. I onda se čovjek ufati za glavu i nazove te na telefon i kaže, riješim probleme, gdje je problem? Kaže, islam ima odgovor na sve. Ti mi sad moraš sve riješiti. Pa šta ti je bilo? Kaže, sve naopako. Žena bolesna. Hoće, ona bi sad kad je stala na namaz, ne može. Ne može prema kiblu nikako. Djeca mi, kaže, haos, ja, kaže, nervoza, ne mogu da spavu. Pa dobro, šta je bilo? Pa jest da ja, kaže, ono 10 godina nisam ušao u džamiju. Kuću sagradila kamati. Kaže, ne znam, žena gdje mi hoda. Pa rekao, šta si ti očekivao drugo?
Zar je bilo normalno očekivati nešto bolje od toga što se dešava? Nego čovjek treba da Allahu zahvalio koji je sačuvao belaja i da čuva sebe i svoju porodicu od džehennemske vatre. Da pazi se Allahove kazne. Jer zaista Allahova kazna kada dolazi nema vraćanja. Koliko je što stvarno? To je to, ha? Pa je. A volam je rao ila tajri falkahum safati wa yakbid. Zatim Allah ponovo ljudima govori, o ljudi, pogledajte u stvaranje. Ponovo ih govori, razmišljajte, pogledajte ptice. Koji ih obdržava na nebesima? Koji im daje da satima, sedmicama? Ptice, sedmice, sedmicama lete u jednom pravcu, ne spuštaju se. Ko je to omogućio njima, braću? Allah, jedan jedini. Samedil levi lam jelid velem jelid velem kule okufana. I onda opet Allah im kaže, o ljudi, emman hadan levi huva džundul lekum jansurukum duni rahmat. O ljudi, što se okrećete od milostivog? Allah vas zove sebi da budete pod njegovim okriljem. Zašto se okrećete onima koje ste vi svojim rukama napravili? Emman hadan levi huva džundul lekum. Gdje je taj što ga vi smatrate svojim vojnikom, svojim pomagačem, mimo Allaha, mimo milostivog? Inel kafiruna illa fi gurur, zaista nevjernici obmanjeni. Allaha mi kad slušaš njihov govor, to je obmana čista. Kome se oni sve klanjaju? Kome, od koga oni sve traže pomoć? Da Allah sačuva, subhanahu wa ta'ala. Amman hada alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. Čije su ti što će vas obskrbiti kad Allah oduzme ljudima obskrb? Ekonomska kriza, pa gdje su onda ti vaši bogovi koji vi zovete pored Allaha, te bar, nek vam pošalju rizik? Ha? Nema! Kada Allah kaže ne može, onda ne može. Jer je on kao što je došlo u prvom ajte baraka, levi bijedi i ulog. Neka je uzvišen onaj čiji ruci, apsolutna vlast. A kada nekome hoće da dadne svoj rahmet, nikoga ne može spriječiti, subhanahu wa ta'ala. A fa men jemši mu kibben ala vajih ahda anna jemši se onda da radi? Šta onda da radi? Evo, prijeti mi se ovdje ako ne budem pokoran Allahu, Allah navodi primjer. Je li isti onaj koji posrće na putu Islama? Koji je danas ovakav, sutra onakav? Kada čuje savjet, maša Allah, dobar, jedan, dva dana, napuni baterije. Treći dan opet postanu. Šta ti habibi bilo? Zbog čega si postao? Zbog čega si sestro krenula krivim putama, bila svjesna par dana da to što ti radiš je neispravno? Ehda emme jemši se ujena na osirati muslim. Nikako ovaj što posrči nije isti kao onaj koji ponosno u jednom pravcu zna svoj cilj, hoda pravim putem. Nema skretanja, nema okretanja, lijevo desno. Nema očija malo u ovaj haram, očija malo onaj haram. Nema toga. Nema igre sa uputom. Qul huwa alladhi dharakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Allah vas je razasuo po zemlji, ne možete se vratiti. I onda kad nevjernici ovo čuju, kažu, pa kad će to doći? Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Ako vi muslimani govorite istinu, pa kad će? Hajde, nek sutra bude sudnji dan. Da je po vašem, ha? Nego Allah tebareke ve taala, kao što je došlo u suri Taha, yakadu yukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kaže Allah, skoro je htio da sakrije od samoga sebe datum kada će nastupiti sudnji dan. Od samoga sebe. A kamo li da drugome kaže? Yakadu yukhfiha. Ovo je tefsir ovog ajeta, braću, da Allah samo što nije od samoga sebe sakrio datum. Nikoga ne zna. Ni meleci, ni poslanici. Niko ne zna kada će Allah reći kum. Ustajte. Dođite pred mene. Zbog toga je na ljudima da rade dobro svakoga trenutka. Da se ne igraju. Ne zna insan kada će doći pred Allaha. Ne zna insan kada će umrijeti. Kada će mu se zatvoriti njegova sahifa. Dobri groši dijela. Kul innama al-ilmu inda Allah. Wa innama ana nadhirun mubin. Reci, odgovori im kada ti to kažu. Znanje je kod Allaha. Allah zna kada će doći.
Wa inna ma ana nadhirun mubin. Ja sam samo onaj koji jasno obznanjuje i onaj koji vas upozorava. Ne želim od vas ni hvala, ni para, ni da me uzdižete, ništa, kažu poslanicima, ništa nije drugo trebalo osim da ljudi budu pokorni Allahu. Ništa drugo. Nisu tražili od njih ni novac, ni zahvalu, ni pohvale, ni diplome, ništa nisu tražili. Budite pokorni Allahu, u'budu Allahe, ma lakum min ilahin ghayru. Allaha obožavajte, vi mimo njega nemate drugog stvoritelja. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا. Onda kad bude kasno, belaje. Kada ga ugledaju odjednom, da se je približio čas sudnji, سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا. A onda, onda će se mrak da padne onima koji su nevjernici bili. وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ. I onda će se reći, evo ga, to je taj dan koji ste vi, koji vam je obećan bio i koji, u kojoj ste vi nevjernici bili i poslanike i oni koji su došli posle njih sa opomenom, sa savjetom, sa uputom, ulažete rivale. Evo vam taj dan. I ova sura, braćo, kada i sestre, kada nam daje ove ključeve, kada nas uči i opominje nas da ne budemo na stranputci, da ne budemo u ovoj stranci nevjernika koji zaboravili na Allaha tebareke ve teala, ova sura želi na sudnjemu danu da nas sačuva tako što će nam uputiti savjete i reći nam budite na pravom putu. Allaha mi nema ništa bolje i slađe od pravog puta. Sve mimo toga je zabluda. Sve mimo toga je iluzija. Ljudi imaju karijere, grade u glavi, na tome sazdijevaju i grade svoj dan i svoju noć. Nema od toga ništa. Ako nije čovjek na pravom putu. Ako čovjek ne radi Allah radi. Ako ne ustane ujutru i da nazanijeti dan da bude Allah radi, nema od toga ništa. Sura Tebarek o tome govori. Zbog toga će sura Tebarek, biti šefađa, zauzimat će se za svoga prijatelja, ahbaba svog. Za onoga ako se bude družio sa svojom surom. I onda nam nije teško razumjeti zbog čega Allah poslanik svaku noć suru Tebarek učio prije što legne. Da kaže ummetu, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bezgriješan. Allah ga je učinio takvim. U prenošenju poslanice, Allah poslanik nikada grešku nije napravio. Hoće da kaže, o umete, slavite gospodara svoga, razmišljajte o stvaru nebesa i zemlje. Nemojte biti na putu onih koji su rekli sve slučajno, na putu onih koji ne shvataju Allahove dokaze i Allahove ajete. Budite sa onima koji se boje Allaha kada su sami. Oslonite se na Allaha jer vi mimo njega nemate druge zaštitnike. Vodite računa o sebi. Kako bi na dan kada se budete vratili Allahu, na dan vaše smrti, došli vam meleci rahmeta, nikako meleci azaba. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً. Kada se približi sudni dan, kada sve zatrese, počne da se raspada, سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا. Pocrnit će, ožalostit će se lica onih koji su bili nevjernici. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللَّهُ وَمَنْ مَعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Zar ne vidite, reci, zar ne vidite, ako me Allah sada usmrti, i one koji su sa mnom, evo rahim, ili nam se smiluje, فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Ko će spasiti nevjernike, opet Allah subhanahu wa ta'ala, ko će ih spasiti od žestoke patnje? Nema toga. قُلْ أَرَأَيْتُمْ قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا. Reci, on je milostivi, mi u njega vjerujemo. Nadao Allaha tebareke ve teala. Lijepo mišljenje o svome gospodaru. Lijepo mišljenje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u kudsi hadisu. Ja sam, kaže, kod mišljenja moga roba o mene. Ja ću se prema njemu obhoditi onako kako bude on mislio o mene. Ako budeš smatrao svoga gospodara milostivim, onim koji će ti se smilovati, koji će ti davati po
na ovome svijetu i olakšavati ti i biti uz tebe, uvijek on će tako postupiti. Zbog toga je veoma opasno izgubiti nadu Allahu milosti. Veoma opasno, loše misli Allahu tebarek ve taala, svome stvoritelju. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. Ljudi kad dođu pred Allaha jasno će biti ko dan. Zbog toga je jedna od velikih mudrosti imana Allaha da bude to od gajba. Da ne vidimo Allaha, ne vidimo barzah, ne vidimo meleke, ne vidimo... Zašto? Jer da ih vide ljudi. Da ljudi vide Allaha, svi povjerovali. Ali jedna od ključnih osobina vjernika je ladine minune bil gajbe, oni koji vjeruju uskriveno. I zadnji kuranski ajet kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ljudi, ovi koji ste stvoreni, živite, razmišljate, borite se sa svojim životom, Allah samo da vam uzme vodu. Ništa drugo. Sve imate na ovom svijetu. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. I reci, zamislite samo da ona voda koja padne s kišom, da ona propadne dolu zemlju. Da se ne zadrži gore na... Allah je zadrži. Zašto kaže izviru izvore? Allah je tako učinio. To ne izviru. Mogli su propast dole. Voda je samo mogla da krene putem gravitacije. Niti bi se ljudi napili vode, niti bi osjetili blagodat ovoga svijeta. Fame tikum bi ma'in ma'in. Ko će vam doći sa tom pitkom vodom koja izvire? Ako neće Allah te baraka od ta'ala. Braćo moja, ne samo to i sestre. Samo da je sol u istoj težini sa vodom, niko se ne bi napio vode iz ovog svijeta. Iz Allahove mudrosti je, jedna od Allahove mudrosti, stvaranje nebesa i zemlje, jeste da je sol po svojoj hemijskoj strukturi teža od vode. I kada se voda isparava, sol se ne isparava zajedno sa njom. Inače, da se sol isparava zajedno sa vodom, slana voda bi išla u oblake, spuštala se slana voda, na zemlji ko popio čašu vode? Slana, niko ne popio. Ali Allah subhanahu wa ta'ala svoje mudrosti, svojim robovima ostavio blagodati kako bi bili zahvalni وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. A zaista je malo onih koji su Allahu tebareke ve ta'ala zahvalni. Zato ga molimo da nas učini od zahvalni, pokažemo svojim djelima i svojim jezicima da smo zahvalni Allahu tebareke ve ta'ala, tako što ćemo njegove blagodati iskorištavati na halal način. Molim Allah da nam se smiluje, da nas učini od prijatelja sure Tebare, kako je bila šefađija za nas na sudnjem danu. Halal te nako sam odulio, kule kauli hada, wa astagfiru lahi li, wa lakum, wa jazakum, wa lahu hayran.